21. svibnja zatvaramo u Istarskom narodnom kazalištu, Gradskom kazalištu Pula. Autorica i koreografkinja Andreja Gotovina u suradnji s izvođačima, a izvođači su polaznici radionice Scenski pokret dramskog studija INK, Sara Stepanović, Tisa Kliček, Mateja Kurilić, Alma Tonjon, Sanela Hasanbegović, Karla Medakov, Leonarda Sepp, Dora Brkarić, Fran Vozila, Filip Lugarić, Filip Josip Turk, Gabriel Lazić. Petak 20. svibnja u 20 sati, subota 21. svibnja u 11 i u 20 sati. Vidimo se u INK.